Vlada Republike Srbije, magistar Nikola Šejinović i ministar unutrašnjih poslova Zoran Sokolović posetu Bajinoj Bašti i graničnom prelazu kod Skelana započeli su obilaskom jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova za posebna dejstva lociranoj u širem reonu reke Drine. Taj granični pojas je u posljednje vreme cilj povremenih dejstava muslimana iz istočne Bosne i Hercegovine koji artiljerijskim dejstvima i ubacivanjem diverzansko-terorističkih grupa pokušavaju da vetrove rata prenesu i na desnu obalu Drine. Ovde se u surovim uslovima pripremaju najelitniji odredi Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, koji su svojim dosadašnjim akcijama uspjeli da muslimanske fundamentaliste osujete u njihovim namerama. Stari starešine, bravo! Bravo! I stop! Posle uobičajenog raporta i zvaničnog obraćanja predsjednik vlade Srbije uz čestitke za dosadašnje uspjehe pripadnicima odreda milicije obučenim za posebna dejstva, rekao je da moramo sačuvati državnu teritoriju da bi obezbedili uslove za razvoj društva. Pritom, Nikola Šinović je naglasio da Srbija nije militantna i da se ne brani samo oružjem, ali da niko ne sme smetnuti s uma da će svaka povreda našeg državnog prostora biti dočekana i spremnim oružjem. Predsjednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova potom su obišli granični prelaz između Bajine Bašte i Skelana. Uz uobičajene mere opreza sa kojima ovde već mesecima žive građani Bajine Bašte, Hristo Šeovac, komandir stanice milicije koja kontroliše granični prelaz, informisao je predsjednika vlade o tragičnom bilansu akcije muslimanskih ratnika koji su 16. januara u Skelanima ubili više od 50 ljudi, a pritom izvršili i pešadijsko-artiljerijski napad na ovaj granični prelaz i Bajinu Baštu. U momentu smo mislili čak da se radi o nekom bezazvednom čelnuću. Da. Međutim, kad smo počeli dobijati pogotke, smo se vidi iz ovih objekata koji su oko nas ovdje izrušeni. Mi smo počeli odgovarati na vatru, ali još uvijek nismo imali locirane vatrene tačke. Kasnije, kad smo već se malo razdanilo, kad smo imali prilike, vidimo šta se tu sve dešava, vidjeli smo da je prva linija automatičara takozvanih zaposlila ovu liniju tu i imala je nameru vjerovatno da osvijeti bilo kakav izlazak na most, njegovu odbranu, a zatim vjerovatno i diverziju u cilju rušenja. Mi smo bili praktično očevici svog tog dejstva po tim civilima, po toj djeci, po tim ženama. Mi smo tu čak kad smo imali mogućnosti tu iskakali iz ovih rovova naprijed, izvlačili te ljude, da prenosili na rukama ovamo. Nisam imao mogućnosti da informacije u kolima, sam imao svega jedno vozilo na raspolaganju, ali je zato bilo vozila iz pozadnje. Posljednja stanica u obilasku granice na Drini bila je Bajina Bašta. Tu je goste predsjednik opštine Miloš Mandić upoznao sa bezbednostnom situacijom u gradu, napomenuši da su žitelji ovog grada izloženi stalnoj snajperskoj vatri sa leve obale Drine. Od tih dejstava jedno lice je poginulo, ali zahvaljujući dobroj saradnji sa milicijom i Užičkim korpusom Vojske Jugoslavije, sprečne su moguće veće posljedice. Premijer Šejinović je tom prilikom rekao da će vlada i u buduće nastojati da sve probleme rešava tamo gde i nastaju, a povodom bezbednostne situacije u ovom graničnom pojasu rekao je da je na vladi i Ministarstvu unutrašnjih poslova da još više pažnje posvete stvaranju sveobuhvatnih mera za jačanje bezbednosti na celom drinskom graničnom pojasu.